Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je na predstavljanju projekata za nalazište Vinča Belo Brdo da želi da to bude evropski pa i svetski centar za izučavanje neolita. Na konferenciji za novinare Brnabić je rekla da ovo pokazuje promenjen odnos Srbije prema kulturi. Ona je ukazala da se godinama nije ulagalo i da je pre 3 godine počelo da se razgovara o sanaciji klizišta u Vinči, da to počinje danas i da treba da bude završeno u martu 2023. godine. Konačno krećemo sa tom sanacijom klizišta i da to završava u martu 2023. godine, da pored toga sada idemo na proglašenje posebnog turističkog prostora, tako da će to biti zaštićeni prostor. Vlada Republike Srbije je takođe ovo proglasila za projekat od nacionalnog značaja i onda nakon sanacije klizišta idemo polako u implementaciju čitavog ovog arhitektonskog rešenja. Čitav projekat će biti negde otprilike oko 3 miliona evra, samo sanacija klizišta 114 miliona dinara. Verujem, nažalost, sa trenutnim cenama da će to ići preko 3 miliona evra, ali ako pitate mene, to je zaista nikakvo ulaganje u ono što mi dugujemo i generacijama koje dolaze iza nas da sačuvamo i da otvorimo za posetioce. Ja tu pre svega, iskreno da vam kažem, mislim na decu koja će tu dolaziti, učiti nešto o istoriji, učiti o neolitu, učiti o tome kako se štiti kulturno i istorijsko nasleđe, učiti o arheologiji i čime ćemo direktno stvarati, pa ne samo naučno-istraživački centar na prostoru ovog arheološkog nalazišta Vinča Belo Brdo, već ćemo u stvari praviti zaista jedan centar za kreativni razvoj generacija koje dolaze, a što je opet direktno ulaganje u budućnost naše zemlje. Konferenciji je prisustvovao i ambasador SAD-a Christopher Hill, koji je rekao da je projekat značajan za celu Evropu i svet. Ovo je toliko veliko i impresivno, rekao je Hill i dodao da je uzbuđen što će se raditi na očuvanju Vinče. Istakao je da u Srbiji ima mnogo kulturnih spomenika i da istorija pokazuje ljudima odakle su došli. Ukazuje i na neke probleme, ali ukazuje i na budućnost.